takmičenje je bilo veoma kvalitetno. Samim tim je sudijama mnogo lakše kad je tako takmičenje da sude. Inače, mi smo u sudijskoj organizaciji upravo za ovo takmičenje napravili jedan odabir veoma kvalitetnih sudija, čak i internacionalnog ranga. Držali smo pod kontrolom ovo takmičenje. Nije bilo, vidjeli ste i sami, nije bilo povreda, što je opet jedan naš koordinirani rad i sudija i trenera. Sve u svemu mislim da je jako dobro i uspješno takmičenje. Ovaj turnir koji je, kako kod mene kažu, kud ideš, Bogu iza nogu. Međutim, gospođa Slavka dolazi u Hrvatsku na jedno 5 turnira godišnje. I u Hrvatskoj je, ona je veliki ambasador, u Hrvatskoj je Crna Gora prepoznata po Slavki. Slavki Maksimović, ona definitivno, to je jedan tako odličan kontakt. I naprosto su mi ljudi rekli, pa daj otiđi već jednom kod njih. Dakle, karate klub Potoc i Pljevlja su od samog početka rada do današnjeg dana karate sporta, vjerujem i ovaj grad, promovisali na pravi način širom Europe, bivše Jugoslavije, a i svijeta. U ime toga još jednom želim da se zahvalim, jer ovdje danas vidim da su prisutni takmičari, vjerujem i svih bivših republika, odnosno današnjih država nastalih od bivše SFRJ. I siguran sam da su oni, ako mogu tako da kažem, posljednja spona koja okuplja sve karatiste i značajne karate radnike ovoga sporta. Tim prije, ovo bi možda mogli da bude jedna lijepa ideja da se u bliskoj budućnosti, kao što rekao malo prije, ovo bi se mogla slobodno nazvati jedna liga karatea nastala od karate klubova sa prostora bivše SFRJ. Uvijek rado dođemo na ovaj turnir, pa meni jedan organizovaniji, znači to se stvarno radi na, kao što vidite, na promociji karata i dovođenja ekipa iz ex Jugoslavije, kao i ranije godina bilo i šire. Ovaj put smo došli sa 27 naših sportista i možemo reći da smo zadovoljni ostvarenim rezultatima. Mogu reći da Pljevlja imaju odličan karate i da je to tradicionalno sport i da je jedan od najboljih klubova i najorganizovanijih su klubova, znači u Karate Savezu Crne Gore su klubovi iz Pljevalja. Da, došli smo prvi put na ovo takmičenje i bilo je dobro. Dobili smo 3 brona i 1 srebro i sad se pripremamo za državno u Sloveniji. Pa jesmo, ono što smo i najavili, oko 450 takmičara, 435 takmičara iz 32 karate kluba iz 6 država, iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije i Crne Gore. Evo vidite i navijanje završne borbe, odlične borbe, odlične...